Direktor Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine Enis Džafić najavio je kako danas očekuje da od Ostrošca do Donje Jablanice bude slobodna pruga za prometovanje pružnih mašina, a u slučaju potrebe i vozova ako bi zatrebali civilnoj zaštiti. Kako protječe uspostavljanje željezničkog saobraćaja te koliki su dnevni gubici Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine? U nastavku emisije pitamo direktora Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine gospodina Enisa Džafića. Gospodine Džafiću, kakva je situacija na terenu, da li je došlo do toga da je evo slobodna pruga od Ostrošca do Donje Jablanice, kako ste jutros i najavili? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Mogu potvrditi da je pruga od Ostrošca do Donje Jablanice prohodna za saobraćanje pružnih željezničkih mašina i za potrebu civilne zaštite se mogu upotrijebiti za vozove. Mi smo prošli i dalje od Donje Jablanice do prvog mjesta gdje nam je voda odnijela trup pruge prema Komadinovom vrelu koje se nalazi drugo mjesto, tako da smo izašli iz stanice Jablanica prema ova dva najugroženija mjesta koja se desilo u odranjavanje na željezničkim prugama. U kakvom je stanju, gospodine Džafiću, ostali željeznički saobraćaj prema ovom dijelu naše zemlje? Gdje je situacija najgora? Pa najgora je situacija upravo do Ostrošca, do Grabovice, gdje je u prekidu, znači, pruga, saobraćaj od Sarajeva, odnosno od Konjica do Mostara ne funkcioniše i prema državnoj granici Čapljina, Luka, Ploče. U ostalim dijelovima saobraćaj se odvija redovnom dinamikom, tako da sve ostale pruge su prohodne i nesmetano odvijanje saobraćaja. Jasno. Koliko će vremena, gospodine Džafiću, trebati evo za uspostavljanje kompletnog tog željezničkog saobraćaja? Pa gledajte, angažovao smo određene projektantske kuće da sagledaju stanje i daju najbolje moguće rješenje u sanaciji ova dva dijela gdje je došlo do pucanja trupa pruge. Odlučili smo da idemo sa nasipima, privremenim rješenjima, da se urade nasipi na ova dva dijela i mislim da će to biti najbrži u ovom momentu su rješenja za uspostavu željezničkog saobraćaja. Poslije bi se išlo izgrađivali objekti od čvrstog materijala, jer ovo je bilo samo privremeno rješenje. Sad je teško dati neke procjene, da li će to biti 10, 15, 20 dana ili mjesec dana. Sve zavisi od projekta koji će biti uskoro prezentovan i od dinamike izvođača radova koji budu uradili. Mi ćemo nastojati, poduzmemo sve mjere da to bude u što kraćem periodu. Nama je svaki dan obustave dug jer napravi smanjenje prihoda u iznosu od 280.000 konvertibilnih maraka, što značajno utiče na finansijsku stabilnost poslovanja ove kompanije. Koliko ste samo, prosim, možete reći koliko ste rekli da su dnevni gubici Željeznica Federacije? 280.000 konvertibilnih maraka. Na koji način evo planirate to nadoknaditi, te gubitke? Pa, obzirom da je vlada proglasila elementarnu nepogodu, nadam se da će ona se uključiti u pokriće ove štete koje su Željeznice Federacije pretrpjele. Da, jasno. Gospodine Džafiću, hvala vam mnogo na ovim informacijama i svakako evo pratimo rad Željeznica Federacije i nadamo se da će u što skorijem vremenu se situacija na željezničkom saobraćaju da će se popraviti. Hvala vam na pozivu.